Drago mi je što se nalazimo ovde. Mislim u ovoj biblioteci treći put, možda prije 10 ili 15 godina, bilo je prilika uh, da se takođe sa građanima Tuzle ovde družim. Bila su različita predavanja, a takođe uh, vezano za televizijske emisije YouTube kanale uh, mogli ste da pratite jednu seriju Zakon i zdravlje koja je išla na državnoj BH uh, televiziji. Uh, tako da Ovo će biti rekapil, rekapitulacija svega onoga uh, što je u posljednjih 10-15 godina na polju medicine i iskrane uh, aktuelno. Uh, nadam se da će svako uh, najvažnije poruke izvući za svakodnevni život, jer to je najvažnije. Svrha ovih predavanja uh, nije unapređenje nekog uh, znanja koje neće imati nikakav značaj za naš svakodnevni život najvažnije u predavanjima jeste da se mijenjaju navike. Mi svi imamo i pozitivne i negativne navike. Negativne navike mogu dovesti do bolesti, jer po definiciji svjetske zdravstvene organizacije zdravlje nije samo nedostatak bolesti ili odsustvo bolesti, već stanje psihičkog, fizičkog i svakog drugog blagostanja. Ako analiziramo tu definiciju, vidimo da je svako od nas na neki način bolestan. Ali to je cilj, to je vrh kojim treba da težimo. Znači, psihičko i fizičko blagostanje. U ovom vremenu je to jako teško postići. Ali mi postavljamo cilj kojim težimo. A neko od nas će, pretpostavljam, da ga dostigne. Centralni neni sistem ili naš mozak je organ koji nam može u tome pomoći. To je vrhovni kompjuter našeg organizma koji reguliše funkcije svih ostalih organa i tkiva. Mozak je jedini organ koji može da posmatra sam sebe. Mi možemo znači da analiziramo sve naše moždane strukture. Zanimljivo je bilo ja sam prošle godine u jednoj delegaciji bio u Voronježu. Vjerovatno niste čuli za taj ruski grad, ali je zanimljiv zato što ima medicinsku akademiju i medicinski univerzitet. Vi znate da univerzitet podrazumijeva više fakulteta, pa to može biti tehnološki fakultet, ekonomski fakultet, medicinski fakultet i tako dalje. Imate vi univerzitet u Tuzli, koji objedinjuje različite fakultete. Ali zanimljivo je u Voronjiću se nalazi univerzitet, medicinski univerzitet, koji objedinjuje samo medicinske fakultete. Znači stomatološki, medicinski, farmaceutski i još neke fakultete. I zanimljivo je da oni imaju jednu salu na medicinskom fakultetu, koja je jako zanimljiva, u kome se nalaze eksponati, različitim vrstama su oni uspjeli, različitim na, naučnim metodama su uspjeli da uh, mumificiraju skelet. Vi znate da na medicini uglavnom postoje ti neki uh, uh, eksponati koji se nalaze u formalinu. I onda studenti uzimaju, seciraju, analiziraju i uče secirani leš, jer na taj način mogu da ustanove njegovu anatomiju i mogu da kasnije, može da kasnije to bude veoma značajno. Ali oni na medicinskom fakultetu u Voronježu imaju priliku, poput starih Egipćana, da mumificiraju leševe, i da onda istražuju, ispituju, to je jedinstveno u svijetu. I to na nekoliko različitih načina. I studenti mogu da koriste te uh, mumificirane ostatke da bi učili anatomiju krvnih sudova, grudnog koša, ekstremiteta, mišića i tako dalje. Znači, naučne metode koje se danas primjenjuju su veoma, veoma napredovale. I centralni nerni sistem se najviše istražuje. Neurologija, jedna od grana medicine je veoma napredovala u zadnjih deset godina. I mi možemo ovim organom, mozgom, da analiziramo sobstveni mozak. Jedini organ koji može da posmatra sam sebe. Izgrađen je od različitih girusa i sulkusa, ima veoma zanimljivu morfologiju, kao što vidite. Zahvaljujući ovim girusima i sulkusima povećava se površina sive mase mozga u kojoj su smješteni najviši naši centri, centri u našem tijelu i kojima omogućavamo kontrolu svih ostalih organa i mišića i svega ostalog. Vidimo da mozak u preseku ima sivu masu i bijelu masu. Siva masa je posebno zanimljiva jer se tu nalaze ovi centri. A bijela masa to su komunikacioni putevi koji postoje u mozgu. I zato je veoma zanimljivo istraživati koje su mogućnosti mozga. One su nesvaćene bez obzira na razvoj različitih metoda istraživanja. Najveći problem i najčešće bolesti mozga proističu iz slabije cirkulacije. I vi ovdje vidite krvne sudove mozga. Jednom specijalnom metodom gdje se vidi unutrašnjost krvni sudova mozga. Iako dođe do zatvaranja krvnih sudova mozga, mozak odnosno moždane ćelije mogu da izdrže bez kiselnika i hrane samo 3 do 5 minuta. Nastupa smrt moždanih ćelija. Zato je veoma bitna ishrana, a ovo su krvni sudovi mozga. I najveći problem predstavlja ateroskleroza. To su ona zapušenja, okluzije krvnih sudova. I onda nastupa infarkt kako mozga tako i srca. I to su najčešća oboljenja. Zato što u utrašnjosti krvnog suda se stvore masne, krofne, masnoće koje sprečavaju protok krvi. Najveći problem sa cirkulacijom mozgu predstavljaju upravo vrlo mali krvni sudovi, ograničenost prostora lobanjskog prostora gdje nemamo alternativnog krvotoka, gdje nemamo kolateralnog krvotoka, i ako dođe do zapušenja jedne, jednog krvnog suda, nemamo mogućnost alternative da krv dođe sa drugih strana, kao na primjer što imamo u mišićima, u bubrezima i tako dalje, gdje imamo alternativni krvotok. I zbog toga najčešće stradaju mozak i srce, zato što nema alternativnog krvotoka. Nego ako dođe do za, zakrećenja jednog krvnog suda, automatski u distalnim donjim dijelovima dolazi do smrti moždanih ćelija. I zato se posebno bavimo cirkulacijom u mozgu. Mozak je ograničen lobanjskim kostima. To je prva barijera. Zaštita od različitih spoljnih uticaja. Koštana barijera. Ali koštana barijera nije dovoljna. Potrebne su i neke druge barijere. Osim koštane barijere tu se nalazi likvor. Tečnost Jer praktično mozak pliva u toj tečnosti. I ta tečnost, odnosno likvor, amortizuje udarce. Bez obzira kojim poslovima se mi bavimo, mi u toku života doživljavamo različite udarce, padove. Moj sin ima sada 16 mjeseci i on svakih par dana padne sa kreveta, padne sa stola i, i začudo ne povrijedi se. Zato što posebno kod djeci, osim ovih koštenih struktura, imamo i hrskavičavi dio. Znači te fontanele koje nisu dovoljno srasle i dječji mozak je znatno otporni. Ali i odrasli ljudi imaju kosti, a ispod se nalazi likvor koji amortizuje udarce. I imamo različite ovojnice. Pija mater, dura mater, arahno Vidite ove strelce koje pokazuju se na slajdu. To su mjesta kuda likvor teči. Znači tri barijere. Imamo barijeru koštenu, imamo likvor i imamo, znači, ove ovojnice. Vi ste čuli, meningitis usled upale meninga ili encefalitis upola mozga i tako dalje. Ja sam imao tu neseću da sam kao 12-godišnjak bolovao od meningitisa. I nimalo nije, nisu jednostavni, ni simptomi i tako dalje. Ako se rano diagnostikuje, može se rješavati, a kasnije može da daje trajne posljedice. Znači, to su sve barijere koje sprečavaju atake, fizičke atake na mozak. Mozak je izgledan iz moždanih ćelija ili neurona, koji su specifični. Imaju nastavke ove aksone, koji mogu biti dugi metar ili dva, imaju jedro, imaju ove male nastavke ili aksone komunikacija koja postoji među tim moždenim ćelijama, neuronima, je veoma značajna. Tom komunikacijom mi dobijamo senzacije iz prstu, prsti u ruku, u nogu, mi možemo da vidimo, čujemo, te senzacije, odnosno impulsi prolaze kroz ove nerne ćelije i dolaze u sekundarne centre koji se nalaze u mozgu. Ali ovi ne, ove nerne ćelije međusobno se ne dodiruju. To je veoma zanimljivo. Nego formiraju sinaps. Sada ćete vidjeti kako izgledaju ti signali. Vidite ovi signali. Oni putuju kroz nerne ćelije i prenosi se od jedne nerne ćelije do druge. Ovdje se a, formiraju biološke struje. Kao što struja, električna struja pokreće znači laptop, videoprojektor i tako dalje. U našem mozgu postoje biološke struje koje omogućavaju prenos signala. Na taj način naše misli putuju. Putuju signali koje vidimo očima, koje čujemo u ušima. I onda dolaze do kraja nerne ćelije. I onda se ti električni signali pretvaraju u hemijske signale. Oslobađaju se ove hemijske vakuole i oslobađaju se hemijski medijatori koji prenose odgovarajuću informaciju na sledeću nernu ćeliju. Ovaj ovde prostor naziva se sinapsa. Ili to je pukotina koja postoji među različitim nernim ćelijama. Sve naše funkcije moždane i tjelesne se odvijaju zahvaljujući ovim signalima. Prenos naših misli se odvija zahvaljujući električnim signalima, biološkim strujama i hemijskim signalima. Vi ste čuli za hemijske medijatore kao što su adrenalin, noradrenalin, dopamin, serotonin i tako dalje i tako dalje. Zahvaljujući tim hemijskim medijatorima se prenosi impuls od jedne nerne ćelije do druge nerne ćelije. A ne samo to, nego ti hemijski medijatori koji prenose signal na sljedeću nernu ćeliju, oni se posle izvjestog vremena repariraju i vraćaju nazad u ovu prethodnu ćeliju. Da se to ne događa. Mi bismo mogli samo napraviti jedan pokret, jednu riječ reći i sve bi bilo zamrzno. Ali ovi procesi su regenerativni. Automatski i regenerativni. I signali se prenose od jedne nerne ćelije do druge nerne ćelije. Zanimljivost nernog sistema jeste kako se razvija nerni ćelije. Nervi sistem. On se razvija na specifičan način. Ne kao sa ostale ćelije u našem organizmu. Vidite, prvo se formiraju ove glije ćelije koje vertikalno se postavi a zatim male ćelije neuroni ili nene ćelije praktično preko ovih glijalnih ćelija pužu prema gore i formiraju stubiće ili kolumne. I mozak je izgrađen iz ovih stubića, odnosno kolumni. A putovanje tih nernih ćelija je poput karavana. Kad osjete neki hemijski signal, te mlade ćelije, mlade nerne ćelije putuju do odredišta. Praktično, penju se preko ovih vretena, vretenasti ćelija, glijalnih ćelija i formiraju, i formiraju mozak. Već formirani mozak ima odgovarajuće centre za vid, za sluh i tako dalje i ti signali se svakodnevno odvijaju u centralnom nernom sistemu. Ako bi željeli da podijelimo mozak, onda, je, onda ga dijelimo na različite regione. Ovaj centar, takozvani frontalni režanj, to je čeon ili frontalni režanj, on je zadužen za emocije, za one intelektualne, one duhovne aktivnosti Na Naprimjer, occipitalni ili zadnji režanj, zatiljni režanj, je zadužen za vid. I zatim imamo različite druge režnjeve koji su zaduženi za senzore, za senzornu aktivnost, za motorne aktivnosti i tako dalje. Zahvaljujući ovim svim signalima, mi možemo da pokrećemo našu šaku, znači ove kosti koji se nalaze u šaci, a oni se pokreću zahvaljujući mišićima, a mišići dobijaju signale iz centralnog dnevnog sistema. I mi voljno pokrećemo odgovarajuće mišiće u našem tijelu. I ne postoji ni jedan robot koji može da imitira pokrete, ove fine pokrete naše muskulature. Zahvaljujući zglobovima, mišićima i kostima odvijaju se svi pokreti i mi se razlikujemo od ostalih živih bića. Ali ako nerni sistem funkcioniše po principu struja, biološki struje, postaja se pitanje kratkog spoja. Ako električari nisu uradili dobro instalacije u biblioteci, može doći do jednom, u jednom trenutku do kratkog spoja i može doći do havarije i onda uh drugih posljedica. A, ja se sjećam u bosanskoj gradišci kada sam držao predavanje 2000. godine, također u domu kulture gdje je bila i biblioteka. To su bila najposjećenija a, predavanja iako mi je direktor biblioteke a, saopštio i upozorio me da tu najviše dođe 5 do 10 ljudi i to kada pozorišta gostuju iz inostranstva. Znači, jako je slab odaziv u toj sali, u biblioteci, u Bosanskoj graždžici. Ali, na iznenađenje svih, on nije vjerovao, on je prolazio uh, kroz hodnik i, i ulazio nekoliko puta da vidi. Tu je bilo puno, 120 ljudi. I poslije izvjesnog vremena ja sam bio u Trebinju poslom i pogledam na vijesti I taj dom kulture je izgorio. I znam da je dve ili tri žene su izgorele, znači bile su i žrtve. Zbog kratkog spoja, zbog neadekvatne instalacije. E tako se postavi pitanje šta je u mozgu. Ako postoje biološke struje, šta je sa kratkim spojem? U mozgu ne dolazi do kratkog spoja, zato što su nerne ćelije omotane švanovim ćelijama, koje su izgrađene iz masnih ćelija, iz masnoća, koje su izuzetan izolatu. Tako da u mozgu ne može doći do kratkog spoja. Bijela masa našeg mozga predstavlja u stvari te provodnike signala i ti provodnici nisu uopšte jednostavni. Švanove ćelije omotavaju nerne ćelije i formiraju se takozvane kopče koje sprečavaju da se te švanove ćeluje odmotaju. Zahvaljujući svim tim savršenim strukturama, mi možemo da razmišljamo, mi možemo da učimo, možemo da primamo vidne, slušne i sve druge senzacije. Ali zanimljivo je kako je u mozgu predstavljeno naše tijelo. Kako se ova slika prenosi sa kompjutera na videoprojektor, a videoprojektor formira sliku na platnu ili na ekranu. Slično tome se formira slika u mozgu. Samo što ta slika nije simetrična i nije proporcionalna ljudskom tijelu. Nego je disproporcionalna i vidite kako izgleda. Asimetrična gdje su glava, usne i šake predstavljene mnogo veće u odnosu na druge dijelove tijela. Zašto je to tako? Zato što mi mnogo više imamo nerni završetaka u prstima, na usnama i na licu, nego na ostalim dijelovima tijela. I možemo mnogo ljepše, mnogo finije senzacije da primamo u prstima ruku, nego u prstima nogu i mnogo više na usnama i na licu, nego na ostalim dijelovima tijela. I upravo tako je predstavljeno naše tijelo u mozgu. To se naziva Penfieldov čovečuljak. Vidite, ovo su usne, ovo je lice, ovo su prsti. Penfieldov čovečuljak. Kako imamo senzitivni čovečuljak, tako imamo i motorni čovečuljak. Znači, mišićne ćelije. Mišićne ćelije nisu svuda isti. Jedan živac inervira desetine i desetine miofibrila u nozi, tih malih mišićnih ćelija a jedna nerna ćelija i nervira samo jednu miofibrilu u glasnicama našim. Zašto? Zato što je glas izuzetno složen. Glas treba izuzetno složenu koordinaciju. I zato imamo razliku u predstavljanju našeg tijela u mozgu. Evo kako to u stvari izgleda. Disproporcionalno usne lice prsti, šake i tako dalje, su predstavljeni sa mnogo sitnijim detaljima. I to je veoma značajno, jer mi možemo na taj način da i tim mišićima da mnoge pokrete primjenjujemo. Evo ovako izgleda homunculus, Penfieldov homunculus koji se tiče naših motornih radnji. Također, elektrodama na otvorenom mozgu mi možemo izazvati senzacije i da pacijent ima osjećaj kao da ga dodirujemo po šaci, rukama, prstima i tako dalje. Znači električnim elektrodama možemo izazvati takve senzacije u mozgu, na otvorenom mozgu. Obratimo pažnju na jedan specijalni dio mozga koji se naziva čeoni režanj. Čeoni režanj je specifičan i vidite ovde je obilježen. On je zadužen za fine duhovne radnje koje razlikuju čoveka od drugih živih bića. Znači, ovaj frontalni režanj je zadužen za duhovnost, za moralnost i za osjećanje. Kada uporedimo ovaj frontalni režanj sa drugim živim bićima, vidjet ćemo, da kod mačke zauzima 3,5% ukupnog mozga, kod psa 7%, kod majmuna 17%, a kod čoveka 33%. Čovjek je stvoren da ima ove osobine. Moralnost, duhovnost i osjećajnost. I po tome se čovjek razlikuje od drugih živi bića. Iako u posljednje vrijeme vidimo veliku degradaciju upravo na ovim poljima. Poljima moralnosti i duhovnosti. I postavlja se pitanje zašto se čovek izjednačava sa, sa životinjama. Ali zanimljiva istraživanja su na polju neurologije počela još prije sto i nešto godina. Dogodilo se to sa jednim gospodinom koji se zove Phineas Gage. On je bio upravnik ili nazorni organ u željeznicama u Sjedinjama američkim državama. I prilikom miniranja različitih stjena, pošto su oni koristili primitivne tehnike, izbušili bi rupu, pa bi ubacili tu dinamit, pa bi onda stavili pjesak preko toga, pa bi nabili i onda bi izazvali eksploziju. I on je vidio šta njegovi radnici rade i gdje su pravili grešku i on je pokušao da ispravi tu grešku. Došlo je do eksplozije i šipka duga 100 cm, debela nekoliko centimetara, je udarila u njegovu lobanju i napravila o, ovakvu šupljinu, frakturu njegove lobanje. On je pao kao pokošeni i svi njegovi radnici su mislili da je mrtav. Odvezli su ga u bolnicu, Međutim, na iznenađenje svih zdravstvenih hranika, on je preživio. I živeo još 15 godina. Do tog trenutka, do te ekspozije, on je imao ženu i dvoje djeci. Bio je bogobojazan, religiozan, osjetljiv, moralan, pomagao je svojim prijateljima, komšijama, radnicima. Od trenutka ove nesreće i kad se povratio i kad je došao sebi, Njega više nije interesovala porodica, njega je interesovala žena, djeca, radnici. Napustio je posao, napustio je grad u kome je živio, priključio se cirkusu i naredni 14 godina je živio bez ikakvih obaviza. I kad je on umro, medicinski radnici su tražili mogućnost da njegova porodica dozvoli da istražuju tu njegovu povred. I oni su rekonstruisali tu njegovu lobanju i ustanovili su kuda je šipka prošla. Evo vidite, magnetnu rezonancu su uradili. I ustanovili su da je ta šipka, znači, probila ovaj dio frontalnog režnja, čeonog režnja, gdje se nalaze centri za duhovnost, moralnost i osjećajnost. I tek tada, od tog trenutka, mi možemo da govorimo o funkcijama frontalnog režnja. Ne mora čovek da ima ovakvu nesreću da bi promijenio i postao nemoralan, neduhovan i tako. Dovoljno je da konzumira droge ili neke druge načine da se truje i da se poremete ti centri koji se nalaze u frontalnom mrežnju. Ali zahvaljujući ovom stvarnom događaju, mi smo ustanovili da ovi centri koji treba da čoveka razdvajaju od drugih živih bića se nalaze upravo tu i da je moguće da poremetimo njihovu funkciju. Takođe, kada govorimo o centralnom nevnom sistemu, jedna od najvažnijih funkcija jeste mišljenje. A šta je u stvari mišljenje? Mišljenje je tako moćan proces koji može raspršiti milione hemijskih kesica ispunjenih milionima hemijskih substanci na odgovarajuće adrese u mozgu i tako dubinski mijenjati naša raspoloženja, osjećanja i djelova. Mišljenje je veoma značajan proces. A vidite kako nastaje ovim kombinacijama bioloških struja i ovih hemijskih medijatora. To su hemijske substance. Vidjeli ste kako se one ispuštaju na završetcima nernih ćelija. To je upravo mišljenje. Da mi možemo u jednom trenutku raspršiti te hemijske medijatore po cijelom našem mozgu i angažovati sinapse i biološke struje. To su vrlo značajni procesi koji se odvijaju u našem mozgu. U mozgu postoji 100 milijardi ćelija, ali mnogo više postoji veza i komunikacija među tim ćelijama. Oko 100 trilijona međusobnih spojeva. Ako prestanemo da koristimo moždane ćelije, one izumiru. Postoji jasan princip iskoristiti ili izgubiti. Kora velikog mozga gubi 50.000 neurona svaki dan. Ali zahvaljujući ovom ogromnom broju to se ne raspoznaje. Ali je veoma bitno da koristimo možda ne ćelije, jer to je jedini način da ih ne izgubimo. Ogromna količina nernih ćelija, a još veća još veća komunikacijona mogućnost. Još, još veći broj komunikacija. Specifične misli produkuju moždane aktivnosti. U mozgu postoji oštro preusmjeravanje krvi prema mjestima koji su u tom trenutku odgovorni za stvaranje namjera i donošenja odluka. Ne moramo mi učiniti nešto. Dovoljno da razmišljamo o tom potezu koji planiramo. Angažuju se te moždane ćelije. Um ima mogućnost da jednostavnim namjerenjem ciljano aktivira određenu zonu mozga. Čovjek je ono što su misli srca njegova. Ovo je rekao Solomon, mudri Solomon prije dvije, tri hiljade godina. Najmudriji čovjek na planeti. I to je najvažnija istina. Čovjek je ono što su misli srca njegova. Znači, ono o čemu mi razmišljamo, to postajemo. Ne postoji neki način kako da mi mijenjamo naše, naše karakterne osobine. Karakterne osobine možemo samo da mijenjamo tako što gledamo i u koga gledamo, takvi postajemo. U što čovjek gleda, u to se pretvara. To je zakon ljudske prirode. Volja je zbir svih pozitivnih mentalnih aktivnosti, zbir, znači sumacija psihičkih izbora i odluka. Volja je duh čovjeka. Znači sve se zasniva na komunikaciji među nernim ćelijama. Volja je vrhovna sila koja upravlja čovekovom prirodom i kojoj se sve druge sposobnosti pokoravaju. Volja nije ukus ili sklonost, već sila koja odlučuje u sinovima ljudskim. Kako mi da formiramo volju? Mnogi od nas kažu, nisam dobre volje danas, ne mogu da ustani. Kako možemo mijenjati našu volju? I postoji li mogućnost? Stimulacija moždene kore može da evocira uspomene kao da ih pacijent sada doživljava. Studije pokazuju da sve ono što smo obratili pažnju je trajno ostalo zapamćeno u našem mozgu. Mi, mi kažemo ovo je sada nebitno, ovo što smo vidjeli, učinili u radu, to je sad nebitno, to ćemo zaboraviti. Mozak ništa ne zaboravi. On stalno evocira te uspomene. Pocjesno. Ako se i ne sjećamo, podsjetno posvjesno se evociraju te uspomene. Postoji terapeutski princip da ohrabrimo pojedinca da ojača svoju volju, a nikako da je oslabi. Koji je najvažniji recept za jačanje volji? Potrebno je vježbati se odlučivanju i držati se svojih odluka. Često je bolje načiniti grešku nego li oklijevati u neodlučnosti. Zapisivanje odluke pomaže osobi da se čvrsto drži odluke koju je donijela. Potrebno je završiti prethodni posao prije nego odpočnemo novi. Ne smijemo preskakati ili skakati sa jedne stvari na drugu vrteći se sve vrijeme u krug. Potrebno je da dopustimo sebi greške. Normalno je da griješimo. Potrebno je da ustanemo iz kreveta u ono vrijeme kad smo sebi zacrtali. I to treba da odlučimo uveći. Kako se volja jača? Ona se jača samo odricanjem i samo kontrolom. I trebamo vježbati po odbacivanje popustljivosti prema sebi. Nekada to nije moguće. I tada možemo da tražimo natprirodnu intervenciju. Zdrav način života omogućava jačanje volje i veoma je bitno plansko planski raditi određene stvari u životu. I sad jedno pitanje, koju cipelu prvu obuvati? Ili koju cipelu prvo pertla? neko zna, a neko ne zna. Ja, na primjer, ne znam. To su navike o kojima mi ne razmišljamo i radimo ih automatski. Kada zaustavite na ulici jednu daktilografkinju i pitate gdje se nalaze na tastaturi M i N slovo, ona će duboko da se razmisli. Iako kuca nas lijepo sa deset prstiju. To je navika o kojoj ljudi ne razmišljaju navike mogu da uštede mnogo vremena i energije. One su stvorene mnogobranim ponavljanjem. A imamo i pozitivne i negativne. Te navike su stvorene na nivou ovih sinapsi i nernih ćelija. One aktivnosti koje radimo po navici, one formiraju dugmiće na ovim nernim završecima, koji ubrzavaju, ubrzavaju procese mentalne procese koji omogućavaju različite aktivnosti. I to je dokazano. Takozvane butoni ili dukmići koji ubrzavaju. Ono što ponavljamo nekoliko puta, to se mnogo brže obavlja. Zbog toga tletičari koji mnogo vježbaju postižu vrkunski rezultat. Repeticiju je smater studijoru. Ponavljanje majka, znanja, učenja i tako dalje. Što više puta ponavljamo gradivo, to bolje znamo na fakultetu, u srednjoj školi i tako dalje. Ali postoje i negativne navike. A negativne navike bi mi da se oslobodimo, ali to ne ide tako lako. Znači, navike formiraju trajne puteve u ovim sinapsama i ovim nernim putevima. I vrlo teško ih je promijeniti. Kad imamo pozitivne, to je odlično. Naučnici su otkrili da svaka misa ili akcija koja se često ponavlja izgrađuje ove sićušne dugmiće na krajima nernog lakna. Pra prenošenje iste misli i akcije postaje sve lakše u budućnosti. Znači, često ponavljanje, bilo aktivnosti, bilo učenje, bilo sli, ili slično, slične aktivnosti, izgrađuju se sitni dugmići i ubrzavaju se procesi na nivou centralnog nernog sistema. Naše ustanovljene navike predstavljaju putanje u našem nernom sistemu. Često ponavljanje iste misli, osjećanje ili akcije učvršćuje ovu stazu, baš kao što koraci utabavaju stazu u snijegu. Ovo je dobro poređeno, ovo je se lako pamti. Kad padne snijeg, mi zabiramo one utabane staze, prečišćene puteve, zato što je to normalno, ne želimo da se mučimo. Tako i signali pronalaze te utabane staze u našem mozgu i prolaze kroz njih. I zato nam navike, one stare navike, mnogo lakše ih primjenjujemo nego sad nove navike da formiramo. I sada kad vam postavim pitanje da li vi rado putujete, radije putujete autoputem ili makadamski? To je jednostavno odgovor. Dok sam dolazio ovde, Uh, otvaraju se neke dionice puta, neke su zatvorene i morao sam nekoliko kilometara da idem akada. Nije mi uopšte bilo prijatno i plašio sam da ću, da ću da zakasnim. I mi znamo kojim putima volimo da idemo. A tako i naši signali koji formiraju naše navike. U tabanim stazama. Svakom narednom stimulacijom otvorenog mozga, niskovoltažnim strujama, odgovor nernog tkiva postaje sve brži. Kao rezultat stimulacije nastale su fizičke promjene u nernom tkivu. Znači, nastaju fizičke promjene u nernim ćelijama. I sad se postavlja pitanje šta sa djecu? Kako djeca reaguju na sve to? Kad se formiraju jedna vrsta navika, onda će teško biti promijeniti. Ono što djete gleda i sluša, ostavlja duboke tragove u nježnom dječjem umu koje nikakve kasnije životne okolnosti ne mogu u potpunosti izbrisati. Ponavljanje određenih dijela stvara navike. One se mogu modifikovati ozbiljnim vježbanjem u nastavku života, ali rijetko kad se mogu u potpunosti promijeniti. Koliko je bitno kako hranimo u našoj djeci. Mladima. Ovi dugmići na sinapsama bi mogli eventualno da nestanu ako se godinama ne bi koristili. Ovi možda ni putevi. Navike stvaraju trajne pute u mozgu. Navike se mogu savladati samo stvaranjem drugih navika koje su snažnije od onih koji smo ranije stvorili i kojih se želimo osloboditi. A kako možemo stvoriti nove navike? Možemo izgraditi nove pute u mozgu svjesnim biranjem, da. Drugačije nego smo navikli, odgovorimo na neku situaciju. Moramo ovu odluku donijeti mnogo puta kako bismo izgradili više dugmića na novom putu nego što ih je na starom. I u tom slučaju nerni impulisi će radije izabrati novi put umjesto starog. To je jedini način da mijenjamo navike. Kakve mi imamo loše navike? Imamo poprilično loših navike. Kad doručkujemo, kad idemo na spavanje, šta jedemo, kakvu hranu jedemo, koliko se odmaramo, koliko gledamo TV, koliko pratimo na internetu, na televiziji i tako dalje, različite programe. Mi smo društvo zavisnika. Nismo zavisnici od marihuane i, i hašiša i heroina, ali smo zavisnici od nekih drugih droga. Neko je zavisnik od pretjeranog rada, neko zavisnik od televizije, neko od interneta, neko zavisnik od lakih droga. Sad moram ovo reći. Zovemo lake droge, pušenje i slično, a od tih lakih droga umire mnogo više ljudi nego od teških droga. Vidite kako je paradoksalno ovaj naš svijet. Imamo te neke zavisnosti kojih se ne možemo osloboditi. I zato je nekada potrebna i natrljena moć, a moramo ove druge navike pokušati u to vrijeme da konzumiramo, da primjenjujemo da bismo ove stare potisnuli. Kada izaberemo alternativni put, mi biramo da budemo ljubazni umjesto grubi, da pohvalimo umjesto da kritikujemo, da pomognemo umjesto da povridimo. Ovdje se već radi o karakternim osobinama. Možemo izabrati da budemo ljubazni umjesto grubi da pohvalimo umjesto da kritikujemo, da pomognemo umjesto da povrijedimo. Povlačenje ručne u tom trenutku kad hoćemo da nekome razbijemo glavu ili da ga opsujemo ili da mu na neki način učinimo našao. Povlačenje ručne u trenutku vrši substanca poput gabe kad se odu prema takvoj iskušenju. Gaba je gama amino buterna kiselina i vidjet ćete kako ona funkcioniše. Često imamo suprostavljene poruke koje bombarduju neuron. Uradi to nemoj. Šta da uradi neuron? Pa on će uraditi ono što je do sada radio. One staze koje su utabane. I zato je veoma bitno da govorimo o tim stanjima u kojima često se nalazimo. tim stresnim stanjima. Postoji deset fakultora koji su bitni za nastajanje stresa. Znači, postoji faktor genetika, postoje godine života, postoje ishrana, postoje etničke razlike, postoje, ako živimo, znači negdje gdje nas maltretiraju, toksini, cirkadijalni ritam, koliko spavamo, kakve imamo zavisnosti, stil života, dozvoljeni lijekovi, lijekovi isto mogu poremeti ove e, neurotransmitere, povrede mozga, vidjeli smo kako ih oni mogu da poremete. Ja sam radio 2000. godine za jednu farmaceutsku kuću, to je njemačka farmaceutska kuća, koja je bila u kooperaciji sa američkom farmaceutskom kućom. I na ovo tržište je trebalo da dođe jedan lijek koji, koji dovodi do smanjenja tjelesne težine. I kada smo razgovarali o mehanizmu djelovanja tog lijeka, ustanovili smo da taj lijek djeluje direktno na centralni nerni sistem, na ove hemijske medijatore i potiskuje se centar za Glad. Znači, djeluje na centar za glad i mi ne osjećamo glad. Osim što je bio skup 135 maraka tada, znači, taj lijek je trebao da dođe na tržište Bosne i Hercegovine. Osim što smo se mi šalili da nema potrebe a, za neku specijalnu terapiju, jer kada penzioneri uzmu lijek od 135 maraka 2000. godine i plati 135 maraka, oni svakako nemaju šta da jedu i, i onda će oni obršaviti bez problema. Međutim, kada je stvarno došlo na red da se u Bosni i Hercegovini prodaje taj lijek i kada sam ja tražio da a, to ne radim, zbog mnogih neželjenih efekata i kontraindikacija, nisam dobio takvu mogućnost i ja sam morao dati otkaz. Ostali su nastavili da radi. Stručni saradnici, predstavnici, farmaceuti, ljekari i tako dalje. Zato što ovi lijekovi Ne djeluju na prirodan način, nego djeluju na centar za glad i centar za žeđe i poremete kompletno funkciju centralnog njenog sistema. Parizičnije je to nego da čovjek bude malo, malo deblji, malo gojazni. Ne znam šta se dalje je odvijalo i kako se dalje je odvijalo, ali a, postoje neki lijekovi koji djeluju na ovakav način. Ishrana također može da djeluje kod različitih situacija, stres može da da neke posljedice u vidu depresije i slično, A iskrana je jako značajna. I u prevenciji stresa i u prevenciji depresija. Naprimer, nedostatak aminokiseline triptofana je jako opasna. Znači, triptofan nalazimo u soji i u raznim drugim žitaricama koje se rijetko koriste u našoj iskre. Takođe, uh, rizik od depresije nastaje uh, zbog različitih poremećaja i smanjenja unosa nekih drugih namirnica. Znači, to može dovesti do povećane agresivnosti. Uh, omega-3 nezasićene masne kiseline mogu poboljšati rad centralnog nevnog sistema, a nedostatak omega-3 masnih kiselina mogu Mogu dovesti do raznih posljedica, a najviše omega-3 masnih kiselina nalazimo u avokadu, špinatu, sojnom sjemenu, sojnom ulju, ulju pšenčnih klica i tako dalje, orasima, lanenom sjemenu i sl. Usled nedostatka triptofana, tri masnih kiselina može doći do depresije i različitih poremećaja. Također, usled nedostatka folne kiseline, koja dovodi do depresije i poremećaja u trudnoći. A najviše folne kiseline imamo u namirnicama biljnog porijekla, kao što su špinat, sočivo i sl. To su tri grupe namirnica koje djeluju na depresiju. Manjak izaziva depresiju, normalna količina eliminiše depresiju. Također je opasna za centralni nervni sistem hrana bogata holesterolom i zašćenim masnim kiselinama. A gdje se nalaze te zašćene masne kiseline? u mesnim proizvodima, u mliječnim proizvodima i u različitim masnoćama druge vrste, siru, mlijeko i sl. Hrana ili namirnice bogate vitaminom B6 su jako blagotvorne za centralni nerni sistem. A ovdje vidimo da u, sjemen, u artičokama, sjemenkama suncokreta i raznim drugim proizvodima imamo dosta vitamina B6, kao što je i u paprikama. Društveni faktori koji povećaju riziko depresije. Znači, osustvo društvene podrške, negativni stresni događaj, razdvojenost roditelja, baba i djeda odgajaju djecu, to može isto tako da djeluje negativno, niža društvena klasa i slično. Simptomi narušavanja ovog odnosa dan-noć također može biti opasno. To dovodi do depresije, stomačnih tegoba, anksioznosti, lošeg apetita, poremeća i sna i slično zavisnosti pojačavaju depresiju. Od alkohola, od marihuane, od, od, nikotina, od kofeina, od drugih droga i sl. Stil života je jako bitan. Ako nema fizičkih aktivnosti, često nastupa depresija. 60% naše mišićne mase čine mišići, o, tjelesne mase čine mišići. A osnovna funkcija mišića je aktivnost. Ako nemamo dovoljno aktivnosti, to se odražava na depresiju. Potrebno je boraviti na dnevnom svjetlu, izbjegavati negativnih mi, negativne misli i redovan san i svakodnevne duhovne vježbe i fizičke vježbe. Posljedice niskog nivoa kiselnika, znači ometa funkciju mišića, ometa metaboličke funkcije, izaziva atrofiju mišića. Znači potrebno je biti u prirodi, šetati, baviti se fizičkim aktivnostima. Oštećenje frontalnog režnja, rekli smo, na različite načine, Ne mora šipka da nas udari u frontalni režanj, ali različitim našim aktivnostima mi možemo oštetiti ove neurohemijske medijatore. Psiholog Robert Eider je napio vrlo zanimljiv eksperiment. On je paralelno, paralelno miševima davao lijek i saharinsku vodu, koja praktično ubija ćelije I poslije jednog izvjesnog vremena, kada je dao lijek i, i saharinsku vodu, u jednom trenutku taj lijek, toksični koji ubija ćelije, je eliminisao, znači nije više davao, a nastavio je dalje sahari, saharinsku vodu da daje ti miše. Imunološke ćelije, na osnovu ovog eksperimenta, su zapamtile da u saharinsku vodu dolazi toksična substanca. I bez obzira što je prestao da daje ovaj toksični lik, ovi miševi su letalno završili. Zato što imunološke ćelije uče. Ne samo da ne ne ćelije uče, nego i imunološke ćelije uče. To je bilo frempatno saznanje. Da imunološke ćelije mogu da uče. Kad mi imamo toksične negativne misle, imunološki sistem nauči. Da su to negativne misli. I to se odražava na čitav naš sistem. Češće oboljevamo od bolesti, možemo da dobijemo maligne bolesti, viruse, prehlede i tako dalje. Imunološki sistem može da uči kao i nerni sistem. To se pokazalo na ovom eksperimentu na Miševima. Zatim David Felten je otklonio nerve i slezene i limfnih čvorova. I šta se onda dogodilo? Svi miševi pri bilo kakvoj infekciji su umrli. Letalno završili. Zašto? Zato što nije postojala veza između nernog sistema i imunološkog sistema. Imunološki sistem ne može da funkcioniše sam od sebe. A zamislite onda negativne, depresivne misli kako djeluju na imunološki sistem. Jer se to sve prenosi nernim ćelijama. depresije, tuga i slično. Različite emocije, toksične emocije djeluju gore od bilo kog virusa i bakterije jer uništavaju naš imunološki sistem. Sto pacijenata sa transplantacijom koštane srži. To je jedna opsežna transplantacija. Glavom se to radi kada nedostaje imunoloških ćelija u krvi, leukocita i slično. 12 od 13 depresivnih pacijenata je umrlo poslije godinu dana. Bez obzira na uspješnost ove operacije. 12 od 13. Koliko depresija djeluje na tu koštanu srž. Koštanovi sržice proizvode sve naše krvne ćelije. Depresija kao rizičan faktor podjega koji je ozbiljan kao infarkt ili srčani nap. Znate da mi govorimo u medicini o faktorima rizika. Medicina je drugačija od svih ostalih nauka. U fizici imate uzmete kamen, bacite ga gore po zakonu sile gravitacije, on će u 100% slučajeva da padne dole. A u medicini je tako. Čovjek može da se hrani samo tako zdravo da ima redovnih 8 sati sna, može da ima idealnu porodicu i sve ostalo i da dobije neku tešku bolest. A neko može 100 godina da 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 puši onaj duvan, onaj što mota ga sam, onaj kancerogeni i, i, i da umre od posle 100 godina o, prirodnom smrću. Zato mi u medicini ne možemo govoriti o 100% slučajima. Zato moramo govoriti o faktorima rizika. I onda ispitujemo koji su faktori rizika. Na primjer za srčane bolesti koji su faktori rizika, koji su za maligne bolesti faktori rizika. Znači šta ono u najvećem procentu izaziva neke bolesti? Depresija kao rizičan faktor podjedna koja je ozbiljan kao infarkt i srčani napad. Ja ću sutra najveće govoriti o o čudesnom eliksiru dugovječnosti. Kako čovek može kvaliteto živjeti, a dugo živjeti. I kako hrana može djelovati preventivno, kako može djelovati terapijski, a kako može ubiti čovek. Koji je najveći ubica danas? E koja vrsta hrani? O tome ćemo pričati. I šta mi možemo promijeniti? Možemo ništa promijeniti. Mi uglavnom smo fatalisti. Kažemo, pa mi ne možemo tako svi raditi. Od nečega se mora umrijeti. Znate ti ljudi koji kažu od nečega se mora umrijeti. Pa kaže, a ako je to tako, pa onda popni se na deset i sprat, pa skoči od ozgol. Ako se od nečega mora umrijeti. Nego navike ne žele da mijenjaju i kažu ne, od nečega se mora umrijeti. Ili kaže genetika. Pa kakva mi je genetika, ja tu ne mogu ništa promijeniti. To nije tačno, to je najveća laž. Genetika puni pištolj. Zdravstvene navike povlače okidač. Ako želimo slikovito da predstavimo našu bolest ili, ili eventualno smrt. Genetika puni pištolj. Ali obarač povlače zdravstvene navike. Vi ste čitali o Angelin Jolie koja preventivno je ostranila dojke jer njena majka je dobila karcinom. Umjesto da promijeni način života i zdravstvene navike, ona izvrši mastektomiju. Eli miše jednu dojku pa drugu dojku. Preventiv. Zamislite vi to. I sad sve djevojke čuju žene i sad se povećao 100%, 100 se povećao broj žena koji dolaze u Srbiji, u zemljama u okruženju, da urade mastektomiju, jer su čuli da to radi Anđelina Đolo. I nema drugog načina. A to je čista glupost, to je absurd, to je, to je katastrofa. Svako od nas ima neku genetsku predispoziciju. Ali da li će se da genetska predispozicija i u bole zavisi od toga kako mi živimo, kako se hranimo, šta činimo od svog života? Da li povlačimo kidač? Da li hoćemo da izvršimo samoubistvo? Egzekuciju? Ako nećemo da izvršimo egzekuciju, ako promijenu način života, genetika neće izvršiti svoj uticaj. Ali mi imamo danas katastrofalne trendove u zdravlju, u medicini i u svemu ostalom. Rizižan faktor je i stres, i depresija, i sve te duhovne naše aktivnosti. Mentalno stanje je bolji pokazatelj preživljavanja od bilo kog drugog faktora. Kakvi smo mi mentalno kad razbolimo se? Od 122 pacijenta sa srčanim udarom. Žal, Žalostno je danas da najveći broj ljudi umire od, od srca. I, I dogodilo se to prošle sedmice, da baš prije nekoliko dana. Moj mentor na magistarskom radu, mentor koji mi je mnogo pomogao, I recezent moje zadnje knjige koja mi je bila uslov za, za izboru profesora i doktorat i sve, on bio pod njegovim nazorom, jer je bio kardiolog i vrstan stručnjak. I dan prije objavljivanja moje knjige i izbora u profesora, sa, i, i htio sam da ga nazovem, pošto je on zastužen za e, čitav taj moj akademski život, htio sam ga da nazovem i dobijam poruku od kolegnice, o, komemoracija profesora Mrkobrade tog i tog dana u kliničkom centru čovjek koji je bio kardiolog, vrstan stručnjak, pomogao je mnogim ljudima, dobar čovjek, ali je umro od srca, od infarkta. Pušio je, pio je, pomagao je drugima, ali je sebi skratio život. Svaki drugi čovjek umire od srčanih bolesti, a može se to promijeniti. A zatim su tu maligne bolesti koje su isto tako opasne, ali se ljudi njih mnogo više poje nego srčani bolesti. I vidjet ćete i zbog čega. ima i razloga. Ali jedno i drugo imaju faktore rizika koje mi ako eliminišemo svodi se na najmanju moguću mjeru da dobijemo takve bolesti. Prirodnim načinima, prirodnim putima, ja sam imao oko 2000 pacijenata u istraživanju koje sam radio za doktorsku tezu. Uticaj iskrane na nivo holesterola i triglicerida. Preko 2000 pacijenata. Vi ne možete da vjerujete za 20 dana na prirodnoj, biljnoj, iskrani žitaricama, mahunarkama, koliko se može smanjiti šećer, koliko se može smanjiti kolesterol, trigliceridi, koliko se može utjecati na gojaznost, na metaboličke promjene, kardiovaskularne, za samo 20 dana. Ali to se ne promoviše. Medicina to ne promoviše. Medicina promoviše Farmaceutske preparate. Ljekari, mi ljekari, moram priznati, mi smo postali zamorci farmaceutske industrije. Farmaceutska industrija plaća. I onda se mijenjaju lijekovi, ubacuju se novi lijekovi i tako dalje. U Njemačkoj je zabranjeno. I u zapadnim zemljama. Sada više nema ove promocije lijekova u ambulantama, u kliničkim centrima i tako dalje. Jer je poznato da su ljekari potkupljivi, ako im dobro platite, pošaljete u Australiju, na Haribe ili na neko mjesto ljetovanja, on će propisivati vaš lijek bez ikakvih problema, bez obzira na kontraindikaciju neželjene efekt. Nijedan naučni skup, medicinski naučni skup, nije prošao bez neke farmaceutske kuće koja to finansira. A niko neće da finansira pravilnu iskru. Jer tu niko nema interes, to je prirodno. Samo treba promijeniti, treba... Znači, uvesti nove načine primjene te hrane, ogromno je polje ishrane, nutricionizma i povezanosti medicine sa ishranom. Nažalost, mi studenti medicine od silnih časova koje imamo od anatomije, fiziologije, patologije, ginekologije i ostalo, ne stiže nam praktično ishrana u naše klupe možda dva, tri, najviše pet časova za čitav studiju od šest godina. Zar to nije žalost? A otac medicine Hipokrat je rekao, neka vaša hrana bude vaš najbolji lik. Ili još jedna poslovica koja je veoma bitna. Kogod bio otac bolesti, majka mu je loša iskra. U te dve rečence, u te dve sintence, u te dve izreke, nalazi se sva suština medicine. Zajedno sa ovom izrekom, genetika puni pištolj zdravstvene navike povlače okidača. Nevjerovatne su mogućnosti. O tome ćemo govoriti sutra na Kakve su mogućnosti prirodnog liječenja, terapije, kako možemo preventivno djelovati, kako možemo terapijski djelovati. Još nekoliko samo podataka. Depresija petostruko povećava stopu smrtnosti poslije srčanog udara. To je, žu, to je, napi, to je napisano u žurnalu Američke medicinske asocijacije. A s druge strane imamo izjavu prije 3000 godina koja je danas aktuela. Srce veselo pomaže kao lijek, a duh žalostan suši kosti. I u bukvalnom i u prenesenom značenju. U prenesenom značenju svatat, ko je veseo taj, bolje živi. Ali u bukvalnom značenju. Šta znači duh žalostan suši kosti? Pa onaj ko je depresivan utječe, vidjeli smo kako depresija djeluje na koštanu srž. A u koštanoj srži to je kost, suši kosti. A u kostima se proizvode svi naši elementi leukociti, eritrociti, znači sve naše ćelije koje imaju najznačajniju ulogu za život i za imunitet. I u bukvalnom i prenesenom smislu, mudri Solomon je prije 3000 godina rekao suštinu. Šta je depresija, šta je radosno srce, šta mi možemo promijeniti u svakodnevnom životu, šta je u stvari nauka. Nauka treba da bude primijenjena logika. I svako od nas treba da bude naučnik da razmišljamo i da primjenjujemo. Ne da slušamo savjete nekih ljudi. Kaže ovako jedan poznati mislac. Kada primamo novac, da li prebrojamo? Ja ne znam nikog da ne prebroja. Da mi to prelistamo kroz, kroz naše prste. A kada razgovaramo o ovim vrijednostima za naš svakodnevni život, mi to olako prihvata. Da. Čujemo neku informaciju, a dobra je, a, dobra je jedna čašica dnevno, alkohola, a, super je vino, odlično je meso, a, znači masnoći iz mesa podmazuju krvne sudo i mi to odmah prihvatimo i kažemo, e to nama treba. Mi u stvari tražimo, tražimo govornike koje, koje nam miluju uši ono što nama odgovara. A zaboravljamo činjenice. Nauka je primjenjena logika. Ja vas pozivam da budete dovoljno istrajni, da istražite sve ono što se tiče vašeg zdravlja i primjene hrane u vašem životu. Znači, ovo treba da bude i neka misa o vodilja. Da mi možemo da budemo autori našeg zdravlja. Da mi možemo da budemo Ljekari. Da mi možemo da mijenjamo naše životne navike. Također Pitagora je rekao još u šestom vijeku prije nove ere. Izaberi ono najbolje, a navika će izba, izabrano učiniti prijatnim i lakim. Izaberi ono najbolje, a navika će izabrano učiniti prijatnim i lakim. Možda nam se neka hrana u ovom trenutku ne sviđa, ali pokušajmo jednom, dva put, tri put primijenimo recept i onda će nam ta bljutava hrana postati idealna hrana. To su samo navike. Ali te navike mogu nam omogućiti zdravlje, a mogu nas odvesti u smrt. Ja vam se zahvaljujem na času.